Komunalno javno preduzeće Zlatibor Čajetina od danas u svom sastavu ima još jednu službu, centralni informacioni sistem u kojoj je za sada zaposleno 6 radnika. Vrednost investicije CIS-a je oko 6,5 miliona dinara. Centralni informacioni sistem je želja i ideja nekako, ja već godinama je bila prisutna kod nas u preduzeću, a naravno i u opštini i opštinskoj upravi u Čajetini. Naravno, do sada nismo imali ni kadrovske kapacitete, a i tehničke kapacitete da te svoje ideje ostvarimo. Stekli su se uslovi i sada kada je to moguće, kažem, velika mi je čast i zadovoljstvo da danas možemo da predstavimo ovu našu novu službu. Primarni zadatak ove službe jeste objedinjavanje digitalnih servisa opštine Čajetina, prikupljanje i obrada informacija od značaja za funkcionisanje i unapređenje poslovanja subjekata javnog sektora opštine. CIS se ne fokusira samo na rad komunalnog javnog preduzeća. CIS ima interesa da optimizuje i unapred i modernizuje rad kompletnog javnog sektora opštine Čajetina. Kroz ove neke već koje sam vam naveo digitalne procese kao što su elektronska pisarnica na nivou opštine, zajednička elektronska pisarnica, kadrovska evidencija zaposlenih, također jedan registar koji je vrlo koristan, e-saobraćaj, odnosno registar vozila, mehanizacije i vozača. Najveći benefit javni sektor će imati ta među kreiranje magistrale za komunikaciju između svih subjekata javnog sektora na teritoriji opštine Čajetina, gde će taj protok informacija među službama biti značajan olakšan putem ovih registara. Jednostavno, konkretno na primjeru, ako u urbanizmu ukucaju taj broj parcele, pored podataka koje smo mogli do sada da dobijemo, dobit ćemo i daleko veći broj podataka u vezi vodovodnih priključaka, u vezi komunalne infrastrukture na datoj lokaciji, u vezi nekih planiranih projekata ili bilo kakvih relevantnih stvari koje se dešavaju vezano za tu parcelu. Prezentaciji CIS-a prisustvovali su predstavnici lokalne uprave opštine Čajetina, radnici komunalnog javnog preduzeća Zlatibor, kao i direktori javnih preduzeća opštine.